Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin obišao je danas pripadnike jedinice za zaštitu i poručio da ministarstvo nastavlja žestok obračun sa kriminalcima, narkodilerima i svima koji se ogluše o zakon kako bi građani bili još bezbedniji i sigurniji. Posao policije u razotkrivanju kriminalnih grupa nije završen hapšenjem i skupljanjem dokaza. Pripadnici jedinice za zaštitu imaju značajnu ulogu i u samom postupku. Oni su maksimalno posvećeni svom radu, izuzetni profesionalci koji štite svedoke i obezbeđuju im ličnu sigurnost. Bez dobre zaštite svedoka nema efikasnog postupka, istakao je ministar Vulin, koji je dodao da jedinica za zaštitu spada u red vodećih službi u regionu po ukupnom broju predmeta u kojima se primenjuju najsloženije mere zaštite. Važno mi je da svaki pripadnik jedinice za zaštitu ima najbolju moguću opremu i da budu sigurni i zaštićeni tokom svog rada koji je težak i specifičan. Nastavit ćemo da ulažemo u obuke i opremu pripadnika ove jedinice. Država je pokazala svoju snagu u obračunu sa mafijaškim klanovima koji se, između ostalog, ogleda i u sposobnosti da se zaštite svedoci u postupku. Vrlo poštujem i cenim rad pripadnika jedinice za zaštitu koji posjeduju zavidne veštine i sposobnosti i koji prolaze posebne specijalističke obuke da bi postali pripadnici ove jedinice, poručio je Vulin. Jedinica za zaštitu formirana je 1. januara 2006. godine stupanjem na snagu zakona o programu zaštite učesnika u krivičnom postupku kao specijalizovana organizaciona jedinica Ministarstva unutrašnjih poslova nadležna za sprovođenje programa zaštite. Primarni zadatak pripadnika ove jedinice je da od bilo kakvog oblika ugrožavanja čuvaju život i imovinu pojedinaca uključenog u ovaj oblik zaštite.